من شغلته الأهواء بادر للتوبة أسلم واذكر يوما لا تقواه عند الله أن تندم واذكر يوما لا تقواه عند الله أن تندم سلم للذي سوى كل الناس من آدم يا مغتم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. Reci, ovo je put moj. Ja pozivam ka Allahu, imajući jasne dokaze, ja i svaki onaj koji me slijedi. I neka je hvaljen Allah. Ja njemu nikoga ne smatram ravni. Kud taqwa al-mawla zadan wa tamassak fi Qur'ana in anta habaka Allahu ikrama. Studio Sabil. Qalu as-sa'adatu fi as-sukuni wa fi al-khumuli wa fi al-khumud fi al-'aysh bayna al-ahli la 'aysh al-muhajir wa al-tariq. Allah dželle šanuhu kaže poslaniku sallallahu alejhi ve sellem: zaista smo te mi poslali sa istinom da dobre vijesti donosiš i opominješ. I ni jedan narod nije bio a da mu nismo poslali poslanika opominjača. Allah dželle šanuhu u Kur'anu spominje 25 poslanika njihovim imenima. To su Adem, Nuh, Idris, Salih, Ibrahim, Hud, Lut, Yunus, Ismail, Ishaq, Jakub, Jusuf, Ejub, Šuajb, Musa, Harun, Eljesa, Zulkifl, Davud, Zekerija, Sulejman, Ilijas, Jahja, Isa, Muhammed, salavatullahi ve selamuhu alaihim ajma'in. Slobodno možemo kazati za sve poslanike od Adem a.s. do zadnjeg Muhammeda sallallahu alaihi ve selleme da su oni svi bili muslimani, da su svi bili monoteisti, obožavali i pozivali u obožavanje samo i isključivo svevišnjeg Allaha dželešanuhu. Zato jeste Allah dželešanuhu rekao da će biti zadovoljan samo sa islamom, a onaj koji bude tražio drugu vjeru mimo islama, ona od njega neće biti primljena i on će na sudnjem danu biti od onih koji su propali. Iz serijala predavanja na temu Imanski šarti predstavljamo audio izdanje Vjerovanje u Allahove poslanike, četvrti imanski šart predavača doktora Zuhdije Adilovića. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabijina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Draga braćo, cijenjene sestre, dragi vjernici i vjernice, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Danas ćemo govoriti o trećem temelju imana, o trećem temelju vjerovanja, to jeste o vjerovanju u Allahove dželešanuhu poslanike i vjerovjesnike. Naime, dužni smo kao vjernici u Allaha dželešanuhu vjerovati da je Allah dželešanuhu poslao svoje poslanike ljudima i vjerovati u sve njih poimenice koji su spomenuti u Kur'anu Kerimu ili hadisima poslanika sallallahu alejhi ve selleme i u one koji nisu spomenuti, ako je Allah dželešanuhu poslao raznim narodima čiji broj ne zna niko osim njega dželle dželaluhu. Allah dželešanuhu kaže: "Walaqad arsalna rusulan min qablika minhum man qasasna alejka wa minhum man lam naqsus alejk wa ma kana lirasulin an yatiya bi ayatin illa bi idnillah." فَإِذَا جَاءَ أَمْرُ اللَّهِ قُضِيَ بِالْحَقِّ وَخَسِرَ هُنَالِكَ الْمُبْطِلُونَ. I prije tebe smo poslanike slali, o nekima od njih smo ti kazivali, a o nekima ti nismo kazivali. U drugom ajetu Allah dželešanuhu kaže: إِنَّا أَرْسَلْنَاكَ بِالْحَقِّ بَشِيرًا وَنَذِيرًا وَإِنْ مِنْ أُمَّةٍ إِلَّا خَلَا فِيهَا نَذِيرٌ. Allah dželešanuhu kaže poslaniku sallallahu alejhi ve sellem:
zaista smo te mi poslali sa istinom da dobre vijesti donosiš i opominješ. I nijedan narod nije bio, a da mu nismo poslali poslanika, opominjača. Dalje Allah Đelešanuhu kaže, وَلِكُلِّ أُمَّةٍ رَسُولٍ. Svaki narod je imao poslanika. Iz citiranih ajeta se jasno vidi da Allah Đelešanuhu iz svoje milosti nije ostavio ni jedan narod, a da mu nije poslao poslanika odabranog među njima koji je dostavio Allahu Đelešanuhu poruku i uputstvo za njihov život i njihovo ponašanje na ovom svijetu. Allah Đelešanuhu u Kur'anu spominje 25 poslanika njihovim imenima. To su Adem, Nuh, Idris, Salih, Ibrahim, Hud, Lut, Yunus, Ismail, Ishaq, Jaqub, Yusuf, Ayyub, Shu'aib, Musa, Harun, Eljesa, Dhulkifl, Davud, Zekerija, Suleiman, Ilijas, Jahja, Isa, Muhammed, salavatullahi wa salamuhu alaihim ajma'in. Neka je Allahu wa jalšanuhu milost i njegov salavat na njih sve. Oni su spomenuti u više ajeti kerima, na jednom mjestu u Kur'ani kerimu, u jednoj suri, u suri Al-An'am, Allah Đelešanuhu spominje 18 poslanika po njihovim imenima jednog iza drugog. Kaže Allah Đelešanuhu, وَتِلْكَ حُجَّتُنَا آتَيْنَاهَا إِبْرَاهِيمَ عَلَىٰ قَوْمِهِ نَرْفَعُ دَرَجَاتٍ مَنْ نَشَاءُ إِنَّ رَبَّكَ حَكِيمٌ عَلِيمٌ وَوَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ كُلًّا هَدَيْنَا وَنُوحًا هَدَيْنَا مِنْ قَبْلُ وَمِنْ ذُرِّيَّتِهِ دَاوُودَ وَسُلَيْمَانَ وَأَيُّوبَ وَيُوسُفَ وَمُوسَى وَهَارُونَ وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. Ova ajeta, dakle u ovoj suri, spominju 18 imena poslanika koje je Allah Đelešanuhu poslao raznim narodima i u različitim vremenima. A isto tako i ostali od 25 poslanika se spominju u drugim ajetima i na drugim mjestima u Kur'ani Kerimu. Što se tiče onih poslanika koje je Allah Đelešanuhu poslao, a koje nije spomenuo po njihovim imenima, mi smo dužni da u njih vjerujemo. Dakle, da vjerujemo da je Allah Đelešanuhu poslao poslanika svakom narodu, iako nas detaljno o njima nije obavijestio i da ih je bilo puno. Mi nemamo detaljnih podataka o tome, dakle, Kur'an i hadisi poslanika sallallahu alejhi ve selleme ne govore o broju tih poslanika, ali znamo da ih je bilo mnogo, mnogo, jer je bilo puno naroda koji su kroz historiju prošli, a svima je Allah Đelešanuhu slao svoje poslanike. Ono što znamo iz ajeta i vjerodostojnih hadisa poslanika sallallahu alejhi ve selleme jeste da se od spomenutih poslanika posebno ističu petorica koji se zovu Ulul Azm, dakle posebno odlučni, posebno odabrani poslanici. To su Nuh, Ibrahim, Musa, Isa i Muhammed salavatullahi alejhim. Naime, Allah Đelešanuhu kaže: وَإِذْ أَخَذْنَا مِنَ النَّبِيِّينَ مِيثَاقَهُمْ وَمِنْكَ وَمِنْ نُوحٍ وَإِبْرَاهِيمَ وَمُوسَى وَعِيسَى ابْنِ مَرْيَمَ وَأَخَذْنَا مِنْهُمْ مِيثَاقًا غَلِيظًا. Ispomeni kada smo mi od poslanika uzeli ugovor, uzeli obećanje od tebe, Nuha, Ibrahima, Musa, Isa, sina Mirjaminog, i to obećanje, taj ugovor posebno potvrdili. Dakle, to je taj poseban ugovor kojeg je Allah Đelešanuhu uzeo, posebno obećanje, posebna prisega koju su mu dali ovi pet poslanika koji se nazivaju Ulul Azm, posebno odabrani. Zatim je bitno znati da smo dužni vjerovati da je Allah Đelešanuhu poslanike slao sa jedinstvenom porukom, da su svi poslanici i sve objave koje je Allah Đelešanuhu preko njih slao sadržavale upute ljudima za njihovo ponašanje u životu na ovome svijetu, način na koji će steći Allahu Đelešanuhu zadovoljstvo i nagradu za svoja djela na ovom i na budućem svijetu i konačno završiti u džennetu. Allah Đelešanuhu kaže: وَمَا نُرْسِلُ الْمُرْسَلِينَ إِلَّا مُبَشِّرِينَ وَمُنْذِرِينَ فَمَنْ آمَنَ وَأَصْلَحَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ وَالَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا يَمَسُّهُمُ الْعَذَابُ بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ. Allah Đelešanuhu kaže: mi smo poslanike slali samo da opominju, da donose radosne vijesti i da opominju ljude. Pa oni koji budu vjerovali i dobra djela činili,
oni neće strahovati i neće tugovati, dakle oni će biti spašeni. A što se tiče onih koji ne budu prihvatili Allahove dželešanuhu riječi, ne budu prihvatili objavu koji je slao preko svojih poslanika, ne budu vjerovali u Allahove dželešanuhu dokaze, njih će stići žestoka kazna za ono što su činili. Isto tako dužni smo vjerovati da je Allah dželešanuhu sve poslanike poslao sa jednim istim glavnim ciljem, a taj je da ljudi preko te upute ostvare istinsko obožavanje Allaha dželešanuhu, da uspostave njegov zakon u svim segmentima svoga života na ovome svijetu. Allah dželešanuhu kaže: وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رَسُولٍ إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا أَنَا فَعْبُدُونَ. Prije tebe ni jednog poslanika nismo poslali, a da mu nismo objavili: nema Boga osim mene, zato se meni klanjajte. Dakle, poruka, glavna poruka svih poslanika, svih objava je bila da se samo Allahu dželešanuhu trebamo klanjati, da samo njega možemo obožavati i samo njemu ibadet činiti. To je veoma važno da znamo da su sve objave i svi poslanici u suštini bili jedno, pozivali istini, pozivali vjeri u Allaha dželešanuhu, jednog jedinog i obožavanju samo njega. A što se tiče konkretnih propisa kojima je Allah dželešanuhu zadužio određene narode, oni se razlikuju od objave do objave, od poslanika do poslanika. Ali suština svih objava jeste ista i zato slobodno možemo kazati za sve poslanike od Adem a.s. do zadnjeg Muhammeda s.a.v. da su oni svi bili muslimani, da su svi bili monoteisti, obožavali i pozivali u obožavanje samo i isključivo svevišnjeg Allaha dželešanuhu. Zato jeste Allah dželešanuhu rekao da će biti zadovoljan samo sa islamom. Allah dželešanuhu kaže: "Oman yabtagi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin." A onaj koji bude tražio drugu vjeru mimo islama, ona od njega neće biti primljena i on će na sudnjem danu biti od onih koji su propali. لو تراهم في الظلام كالنخيل الباسقات كالملائكات. Šta smo to, draga braćo i cijenjene sestre, dužni i obavezni prema poslanicima? Dužni smo da vjerujemo u sve poslanike koje je Allah dželešanuhu poslao različitim narodima i u razna vremena. I dužni smo da ne pravimo razliku među njima. Dužni smo vjerovati da su svi oni bili iskreni, dobronamjerni, da su do kraja korektno i u potpunosti izvršili svoju zadaću, svoju misiju kojom ih je Allah dželešanuhu zadužio. Allah dželešanuhu kaže: innel ladina yekfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan. Allah dželešanuhu kaže: zaista oni koji u Allaha dželešanuhu ne vjeruju i u njegove poslanike i oni koji žele da naprave razliku među njima i kažu: mi vjerujemo u pojedine, a u pojedine ne vjerujemo, oni su zaista istinski nevjernici. Zatim smo dužni, braćo i sestre, vjerovati da je svaki poslanik, kao što rekoh, pored toga što je bio pošten, iskren, dobronamjeran, u potpunosti svoju misiju izvršio. Zbog toga što je to tako, dužni smo da im u potpunosti budemo pokorni. Allah dželešanuhu kaže: "Men yuti'ir rasule faqad ata'a Allah." Onaj ko bude pokoran poslaniku, on je pokoran Allahu. "Waman tawalla fama arsalnaka 'alayhim hafiza." A onaj ko se okrene, ko ne prihvati Allahu dželešanuhu uputu, pa mi smo te poslali samo da im uputu preneseš, a ne da ti nad njima bdiješ. Dalje kaže Allah dželešanuhu: "Vama arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idnillah, walau annahum id zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfir lahum ar-rasul lawajadullaha tawwaban rahima." Zaista smo te mi poslali da ti se ljudi pokoravaju Allahovom dželešanuhu voljom i njegovom odredbom. Zatim smo, braćo i sestre, dužni da čvrsto vjerujemo da su svi poslanici bili najpotpunijeg morala i najboljeg djela, da su se najbolje ponašali, da su bili najiskreniji prema Allahu dželešanuhu i najkorisniji članovi zajednice u kojoj su živjeli. Zato što ih je Allah dželešanuhu obdario tim osobinama i odlikovao u tome nad ostalim ljudima. I više od toga,
Svevišnji Allah Jalla Jalaluhu je sačuvao poslanike od svih većih grijeha, od laži, od prevare, od tajenja objave, od zakazivanja na tom planu i tako dalje. Čak i od malih grijeha, iako se desio poneki od manjih grijeha, grešaka, od strane poslanika, alejhim salavatullah, to je bilo neznatno u odnosu na njihove zasluge i na njihove pozitivne osobine koje su posjedovali. Kao što je, na primjer, slučaj sa Adem, alejselamom, koji je okusio voćku koju mu je Allah dželešanuhu zabranio. Isto tako je bitno znati da i u tim greškama Allah dželešanuhu nije ostavljao poslanike, nego ih je korigovao, nego ih je ispravljao i nikada se te greške nisu mogle protumačiti kao nešto u čemu treba slijediti poslanike iako do njih dođe. Nama svima su poznati slučajevi u kojima je Allah dželešanuhu sačuvao poslanika sallallahu alejhi ve selleme još prije objave od grijeha. Jedan od takvih slučajeva je bio kada je poslanik sallallahu alejhi ve selleme zajedno s drugima čuvao goveda nedaleko od Mekke i kao što je bio običaj pastira tada da ostave jednog od njih kod stada, a oni odu na veselja, na proslavu, kako bi to mi kazali danas, na igranku ili na svadbu, jeli? Tako je poslanik sallallahu alejhi ve selleme jedne prilike krenuo s njima i Allah dželešanuhu je dao da kada je došao na mjesto odakle je malo čuo zvukove tog veselja, te muzike, da je izgubio svijest i da je došao sebi tek nakon što su ga njegovi drugovi ponovo vratili na mjesto odakle je pošao. Tako je Allah dželešanuhu sačuvao poslanika sallallahu alejhi ve selleme u tom momentu kada je on bio krenuo da učini grijeh. To su sve vidovi Allahove dželešanuhu posebne pažnje, posebne pomoći odabranim ljudima koje je učinio uzorom drugima i koje je učinio najboljim među ljudima kako bi bili dostojni emaneta zadaće kojom ih je Allah dželešanuhu zadužio i koju su oni na najbolji način izvršili. للغني حق يحضر ودليل الافتقار للغني الحق يحضر وتفكر Iz ajeta Allaha dželešanuhu razumijemo isto tako da su svi poslanici bili muškarci. Allah dželešanuhu kaže: "Vama arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilehim fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun." Mi smo prije tebe slali samo ljude i objavu im davali. Pa pitajte one koji znaju, ako vi ne znate. Veoma je važno u svemu ovome znati i to da Allah dželešanuhu nije podario poslanicima ništa što nadilazi okvire ljudske naravi. Naime, oni su bili ljudi iz naroda kojima su poslati, oni su jeli, pili, hodali, spavali, sjedili, smijali se, razgovarali, ženili i tako dalje. Dakle, jednostavno su posjedovali sve normalne ljudske osobine koje su posjedovali i njihovi su narodnjaci kojima su bili poslati. Čak i više od toga, oni su isto tako bili izloženi i patnjama, i bolestima, i smijavanjima, i svemu onome što je poznato nama, a što su poslanici u svom davetskom vijeku doživjeli. Allah dželešanuhu kaže: "Vama Muhammedun illa rasul kad halat min qablihi rusul." Zaista Muhammed nije ništa drugo nego samo poslanik kao što su bili i poslanici prije njega. "Afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum." Zar ćete vi ukoliko on bude ubijen ili umre otići na stranu? Zar ćete se odmetnuti od pravoga puta? "Waman yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allah shay'a." A onaj koji to učini, on Allahu dželešanuhu nikakvu štetu neće nanijeti. وَسَيَجْزِ اللَّهُ الشَّاكِرِينَ. A Allah dželešanuhu će nagraditi one koji su zahvalni. U drugom ajetu Allah dželešanuhu kaže: وَمَا أَرْسَلْنَا قَبْلَكَ مِنَ الْمُرْسَلِينَ إِلَّا إِنَّهُمْ لَيَأْكُلُونَ الطَّعَامَ وَيَمْشُونَ فِي الْأَسْوَاقِ وَجَعَلْنَا بَعْضَكُمْ لِبَعْضٍ فِتْنَةً أَتَصْبِرُونَ وَكَانَ رَبُّكَ بَصِيرًا. Mi smo prije tebe poslali samo poslanike koji su jeli hranu i hodali po sukovima, po pijacama, po čaršijama, dakle وَجَعَلْنَا بَعْضَكُمْ لِبَعْدٍ فِتْنَةً أَتَصْبِرُونَ. Jedne druge smo učinili iskušenjem, hoćete li se strpiti? وَكَانَ رَبُّكَ بَصِيرًا. A zaista Allah dželešanuhu sve to vidi. U Kur'anu Kerimu Allah dželešanuhu ovo posebno ističe kada je u pitanju Isa alejhisselam, koga su kršćani proglasili sinom Božijim, pripisali mu dakle osobinu božanstva.
Allah Đelešanuhu kaže: Mel Mesih ibn Marijama illa Rasul, kad halet min qablihi Rusul wa ummuhu Siddiqa, kana ya'kulani ta'am, unzur kejfe nubayinu lahum al-ajati, thum manzur anna yufakun. Isa, sin Marijamin, je bio samo poslanik, kao i ostali poslanici koji su prije njega poslati. I njegova majka je bila čestita, čedna. Njih dvoje su jeli hranu, dakle bili obični ljudi, dakle bili ljudi kao i vi. Unzur kejfe nubayinu lahum al-ajati, pogledaj kako mi njima objašnjavamo i dokaze donosimo, a zatim pogledaj kako se oni okreću, kako ih ne prihvataju. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme za sebe kaže u jednom dužem hadisu: Walakinni asumu wa uftir wa usalli wa arqud wa atazawwaju nisa. Poznatom slučaju kada su trojica došli pa mu iznijeli svoje prijedloge, svoje vizije života na ovom svijetu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovorio: Ja sam najbolji među vama, ali ja postim i mrsim, klanjam, ali se i odmaram, i isto tako ja se ženim. Dakle, to je jedna velika činjenica da su poslanici ljudi koje je Allah Đelešanuhu samo odabrao između ljudi i zadužio za tako časnu ulogu, a ta je prenošenje objave i upute drugima. Braćo i sestre, veoma je važno da imamo pravu predstavu o poslanicima, onako kako je to Allah Đelešanuhu objasnio u Kur'ani Kerimu i poslanik sallallahu alejhi ve selleme u svojim hadisima. Dakle, poslanici nisu posjedovali ni jednu od osobina božanstva, nisu nikakva udjela imali u svemiru, nisu nikome mogli štetu ili korist donijeti ukoliko to Allah Đelešanuhu ne odredi. Oni nisu utjecali na Allahu Đelešanuhu volju i njegovu odredbu, nisu znali gajb, nepoznato, nisu znali budućnost, izuzev ono o čemu ih je Allah Đelešanuhu posebno obavijestio. Allah Đelešanuhu kaže: قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون. Reci: ja sebi ne mogu donijeti kakvu korist ili nanijeti štetu, izuzev ako to Allah Đelešanuhu bude htio. A da sam znao gajb, da poznam nepoznato, ja bih onda sebi pribavio razne koristi i ne bi uopće nikakve štete trpio. Međutim, ja sam samo onaj koji opominje i radosne vijesti donosi narodu koji vjeruje. U drugom ajetu Allah Đelešanuhu kaže: Alimul gajbi fala yudhiru ala gajbihi ahada. Onaj koji gajb poznaje i kojeg nikome ne otkriva, illa man irtada min rasulin fa innahu jasluku min bejni jedejhi u min halfihi rasada. Izuzev one među poslanicima s kojima je on posebno zadovoljan i kojima on od toga nešto otkrije. Dakle, dužni smo vjerovati da su poslanici odabrani ljudi i od strane Allaha Đelešanuhu zaštićeni i sačuvani, ali isto tako da ne posjeduju osobine božanstva i da nemaju nikakva udjela u odredbi i onome što se dešava na globalnom planu u cijelom svemiru. Kada je u pitanju dostava objave od strane poslanika, rekao sam da smo dužni čvrsto vjerovati da je svaki od njih pojedinačno svoju misiju na tom planu u najboljem mogućem svjetlu uradio, na najbolji mogući način realizovao. Dakle, nema sumnje da je bilo koji od poslanika bilo šta od objave zatajio ili eventualno preinačio, nego naprotiv, dužni smo čvrsto vjerovati da su svi oni bili u dostavljanju objave potpuno povjerljivi, pouzdani i da su to uradili na najbolji mogući način. Allah Đelešanuhu, kada govori o poslanicima koje po imenu u Kur'anu spominje, o svakom od njih govori u tom smislu. Allah Đelešanuhu kaže: "Vadkur fil kitabi Ismaila innahu kana sadiqal wa'd wa kana rasulan nabiyya." I spomeni u knjizi Ismaila, zaista je on bio iskren, iskrena obećanja, wa kana rasulan nabiyya, i bio je poslanik, vjerovjesnik. A o Ibrahimu alejselam Allah Đelešanuhu kaže: "Vadkur fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya." I u knjizi spomeni Ibrahima, zaista je on bio iskreni poslanik. Isto tako Allah Đelešanuhu govori i o ostalim poslanicima, svi oni zajedno su bili potpuno iskreni i dobronamjerni i svoju zadaću na najbolji način uradili.
Braćo i sestre, dužni smo vjerovati da je Allah Đelešanuhu podržao svoje poslanike u njihovoj zadaći, tako što im je podario muđize, nadnaravna djela i dokaze kojima su oni potvrđivali istinitost svoga poziva. Šta su to muđize? Muđize ili čuda su nadnaravna djela koja je Allah Đelešanuhu davao poslanicima kao potvrdu za istinitost njihovih tvrdnji. Naime, kao dokaz protiv onih koji su ih nijekali, koji nisu vjerovali u njihov poziv, Allah Đelešanuhu je dao da u pojedinim situacijama poslanici urade nešto što je bilo neobičajeno, što nije u granicama ljudskih mogućnosti, samo kao dokaz njihove ispravnosti i istinitosti njihovog govora. O muđizama poslanika ne bih puno govorio, poznato je da su bile muđize svih poslanika mnogobrojne i sam Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je imao dosta muđiza od strane Allaha Đelešanuhu kojima je bio počašćen i podržan. Postoje kompletna djela koja su napisana na tu temu o muđizama poslanika sallallahu alejhi ve selleme, koje mi obično dijelimo u dvije glavne vrste, to su osjetilne i razumne. Osjetilne muđize, dakle muđize koje je Allah Đelešanuhu slao u konkretnim slučajevima. Tako jedne prilike je poslanik sallallahu alejhi ve selleme jednog beduina zvao u islam, zvao u vjeru u Allaha Đelešanuhu, a ovaj to odbio rekavši mu: ja ti mogu povjerovati da si poslanik, da govoriš istinu, samo ako uspiješ narediti da ti se ova biljka, ovo drvo ovdje koje vidim pokloni. Tada je poslanik sallallahu alejhi ve selleme Allahovom dozvolom pozvao to drvo, koje je prišlo na takav način što je ostavilo iza sebe trag, zemlju, rupu u kojoj su bile njene žile, i došla do poslanika sallallahu alejhi ve selleme i naklonila se njemu, i na takav način je Allah Đelešanuhu dao poslaniku sallallahu alejhi ve selleme da potvrdi istinitost i da udovolji molbi tog beduina kako bi prešao na islam. Kada je to vidio, on islam prihvata i na takav način se dakle uvjerava da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme podržan od strane svevišnjeg Allaha Đelešanuhu i da istinu govori. Tih muđiza je bilo dosta i one su poznate u knjigama koje govore o životopisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Sve ovo što smo do sada govorili o poslanicima se odnosi na sve poslanike zajedno i svi su oni jednaki u svemu tome. Međutim, dužni smo vjerovati da je Allah Đelešanuhu posljednjeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme odlikovao posebnim osobinama i da ga je odabrao nad ostalim ljudima, pa čak i nad ostalim poslanicima. Zato smo dužni čvrsto vjerovati da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem najbolje i najodabranije stvorenje uopće, najodabraniji čovjek koga je Allah Đelešanuhu stvorio, i da se on ističe svojim vrlinama i osobinama, svojim blagodatima koje mu je Allah Đelešanuhu podario čak i među poslanicima. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže: ene sayyidu waladi adam yawm al-qiyamah wa awwalu man yanshaqqu anhu al-qabr wa awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa'in. Ja sam prvak ljudi na sudnjem danu, ili ja ću biti prvak ljudi na sudnjem danu i prvi čiji će se kabur otvoriti i prvi koji će šefaat činiti i prvi čiji će šefaat biti primljen. U drugom hadisu poslanika sallallahu alejhi ve selleme stoji: inna Allaha stafa Kinana min waladi Ismail wastafa Qurayshan min Kinana wastafa min Qurayshin bani Hashim wastafani min bani Hashim. Zaista je Allah dželle šanuhu odabrao pleme Kinane od potomaka Ismaila, a zatim među njima odabrao Kurejševiće, a onda među Kureševićima odabrao Benu Hašim, a onda iz Benu Hašima odabrao mene, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I mnogi drugi hadisi govore o ovoj temi i ukazuju na činjenicu da je Muhammed sallallahu alejhi ve selleme najodabraniji čovjek i da je najodabranije stvorenje Allaha Đelešanuhu, i to smo dužni potpuno prihvatiti i vjerovati, i to ubjeđenje nas obavezuje da imamo poseban odnos prema njemu, Muhammedu sallallahu alejhi ve selleme, našim posljednjim poslaniku. Vjerujemo da Muhammed sallallahu alejhi ve selleme nikada nije učinio širk,
nije učinio seždu bilo kakvom kipu ili bilo šta drugo što ga odvodi od vjere u jedinog i jednog svevišnjeg Allaha Đalešanu, i da nikada u svome životu nije počinio ni veliki ni mali grijeh. Vjerujemo isto tako da je Muhammed sallallahu alaihi ve selleme posljednji poslanik. Allah Đalešanu kaže: ma kane Muhammedun eba ahadim min ređalikum, walakin Rasulallahi wa khatamen nebijin, wa kane Allahu bi kulli šajin alima. Muhammed nije bio otac nikog od vas, nego je Allahov poslanik i posljednji među poslanicima. Wa kana Allahu bi kulli shay'in alima, a Allah dželle šanuhu zaista sve zna. Ovo je jasan dokaz iz Kur'ana Kerima da je Muhammed sallallahu alejhi ve selleme posljednji poslanik. Isto tako vjerodostojnim hadisima sam Muhammed sallallahu alejhi ve selleme govori o toj činjenici. U jednom od njih stoji: مثلي ومثل الأنبياء كمثل رجل بنى بنيانا فأحسنه وأجمله إلا موضع لبنة من زاوية من زواياه فجعل الناس يتوفون به ويعجبون له ويقولون هلا وضعت هذه اللبنة قال فأنا اللبنة وأنا خاتم النبيين. كاجي بوستانيك صلى الله عليه وسلم زاسبه primjer mene i ostalih poslanika je kao primjer čovjeka koji je sagradio jednu lijepu zgradu i upotpunio, izuzev jedne cigle na jednom čošku koju nije postavio. Pa su ljudi, obilazeći tu zgradu, govorili, čudeći se njenoj ljepoti, zašto i ova cigla nije postavljena. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže: ja sam ta cigla, ja sam zadnji poslanik. Zato sve tvrdnje o poslanstvu nakon Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme kategorički otpadaju i one se ne prihvataju. Sam Muhammed sallallahu alejhi ve selleme je pojasnio i nagovijestio da će se pojaviti mnogi lašci koji će za sebe tvrditi da su poslanici nakon njega, ali mi to sve kategorički odbacujemo i to Allah dželle šanuhu nikome neće podariti, jer je Muhammed sallallahu alejhi ve selleme, kao što vidimo, u istinu posljednji poslanik. كلنا عونا إلهي يا إله العالمين، كلنا عونا إلهي يا إله العالمين. و jednom hadisu poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže: innahu sayakunu fi ummati 30 kadzabun kulluhum yazumu annahu nabiy wa ana khatamun nabiyyin la nabiy ba'di. Zaista će se u mom ummetu pojaviti 30 lažaca, svaki od njih će tvrditi da je poslanik. Zaista sam ja posljednji poslanik i poslije mene više neće biti poslanika. Dužni smo, braćo i sestre, isto tako čvrsto vjerovati da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme vođa svih muttekija. Dakle, da je on najveći muttekija, da je najbogobojazniji, da je najjačeg imana i da on zaslužuje da bude uzor svima nama, da se u njega ugledamo u njegovom ponašanju i u njegovom vjerovanju. Kaže Allah dželle šanuhu: "Kul in kuntum tuhibbun Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim." Reci: ako vi Allaha volite, onda mene slijedite, a Allah dželle šanuhu će vas zavoljeti i oprostiti vam grijehe vaše. Wallahu ghafurur rahim. Zaista Allah prašta i on je milostiv. U drugom ajetu stoji: fela wa rabbika yu'minuna hatta yuḥkimūka fīmā shajara baynahum thumma lā yajidū fī anfusihim ḥarajan mimmā qaḍayta wa yusallimū taslīmā. Tako mi gospodara tvoga, oni neće biti pravi vjernici sve dok tebe ne uzmu za sudiju u sporovima međusobnim, a zatim nimalo nelagodnosti u svojim ljudima ne nađu nakon presude kojom ti presudiš, i potpuno se njoj predaju. Ovo su ajeti u kojima nam Allah dželešanuhu naređuje da poslanika sallallahu alejhi ve selleme kao najodabranijeg, najboljeg među ljudima uzmemo za svog uzora. Nažalost, danas se sunnet, praksa, uzor poslanika sallallahu alejhi ve selleme pogrešno tumači, pa se uzima njegova praksa samo u ibadetima, u namazu, u zikiru i tako dalje. Međutim, trebamo shvatiti da je Allah dželle šanuhu poslao poslanika sallallahu alejhi ve selleme da uputu koja je sveobuhvatna, koja obuhvata sve segmente ljudskog života na ovome svijetu, pretoči u praksu. Zato smo dužni izučavati siru, životopis poslanika sallallahu alejhi ve selleme i njegov sunnet na takav način i iz tog ugla. Dakle,
čvrsto vjerujući da je model života, stil života kojeg je on ponudio najispravniji i najdjelotvorniji za čovjeka na ovom svijetu. Zato smo dužni da izučavamo hadise poslanika sallallahu alejhi ve selleme koji govore o njegovom ponašanju, moralu u svakom pogledu, zatim o njegovom spavanju, o njegovoj izrani, hadise koji govore o poslaniku sallallahu alejhi ve selleme kao suprugu, kao vladaru, kao političaru, kao kadiji, sudcu i tako dalje i tako dalje. Allah dželle šanuhu je htio da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme prošao kroz sve faze u kojima se može naći čovjek u životu na ovom svijetu. Niko ne može i nema pravo da kaže za sebe ja sam u posebnim prilikama i uslovima u kojima poslanik sallallahu alejhi ve selleme nije bio, ja nemam za ovu priliku i za ovu situaciju rješenje u njegovom sunnetu. Naprotiv, Allah dželle šanuhu je dao i tako htio da poslanik sallallahu alejhi ve selleme bude prije svega jetim, siroče, da bude siromašan, da posle toga bude i trgovac, da se ženi, da bira sebi suprugu, da bude roditelj, da bude lider, da bude političar, da bude vojskovođa, da bude muhađir, da bude čak i pastir. Zato uistinu nema ni jedne prilike u kojoj se čovjek nađe ili može naći u životu na ovom svijetu, a da mu u toj prilici, u toj situaciji ne može biti uzor poslanik sallallahu alejhi ve selleme. Stoga sunnet poslanika sallallahu alejhi ve selleme treba shvatiti u tom svjetlu. I ja često u posljednje vrijeme ističem parolu koju treba da prihvatimo svi, da nam postane uistinu naša parola svakodnevna, a koja glasi: imanski stil života jeste najbolja preventiva protiv svih bolesti, psihičkih i fizičkih, i najkraći put do uspjeha i na ovom i na budućem svijetu. U tom kontekstu treba ozbiljno shvatiti najnovija proučavanja islamskih alima koji su živjeli na zapadu i iskoristili te pozitivne tokove zapadne civilizacije i na takav način pristupili izučavanju sire života poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Jedan od njih se bavio izučavanjem hadisa koji govore o ishrani poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Sabro je sve hadise koji govore o ishrani poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Šta je to jeo, koliko puta dnevno, kako, na koji način, kako je sjedio prilikom jela i tako dalje. Sve su to detalji koje je sakupio i na kraju izašao sa fantastičnim rezultatima koji su najbolja potvrda da je sunnet poslanika sallallahu alejhi ve selleme najispravniji put u ishrani čak. Tako recimo, između ostalih rezultata je došao do činjenice da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme u ishrani samo 10% koristio meso. Što bi značilo prevedeno na našu svakodnevnicu da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme samo 2 obroka u sedmici imao s mesom. A mi znamo kako danas mi jedemo i koliko mesa trošimo, odnosno smatramo da obrok u kome mesa nema ni nikakav obrok. A medicinski je poznato da hrana životinjskog porijekla negativno utječe na mnoge aspekte ljudskog organizma. Zato je itekako potrebno da na takav način priđemo sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, njegovoj praksi, i da je usvajamo u svakom segmentu našega života i da ćemo tako realizirati uputu Allaha dželle šanuhu u svim njenim segmentima. Naime, mi znamo da nas medicina tvrdi da je preko 85% ili čak 90% bolesti uzrok upravo ishrana ili stomak naš, počevši od prejedanja i od svakakve hrane koja se unosi u organizam. Zato jeste rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Ma mala ibn Adama wi'an sharra min batnihi." Čovjek ne može napuniti goru posudu od svoga stomaka. A mi danas patimo od debljine, od viška kilaže, što je bolest sama za sebe koja lančano prouzrokuje druge bolesti. A kada bi se pridržavali samo jednog hadisa na tu temu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, ne bi imali problema s te strane, a to je svima nama poznati hadis u kome poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže da trebamo odrediti za hranu samo thuluth, samo trećinu svoga stomaka, a trećinu za zrak i treću trećinu za disanje, za vazduh. Dakle, opet da pojasnim, nikada se ne najesti, jer sitost jeste problem i izvor i fizičkih i psihičkih bolesti. Nikada se ne najesti, nego samo jesti da se utoli glad, odnosno uvijek biti polusit ili ako hoćete polugladan. To je najprirodnije i najnormalnije stanje, ali nažalost mi ne znamo
prestati dok se ne najedemo, odnosno počesto ne prenajedemo. To je, braćo i sestre, veoma važno usvojiti i znati da je sunnet poslanika sallallahu alejhi ve selleme sveobuhvatan i da se odnosi na svaki korak u našem životu. Dalje smo dužni vjerovati da je Allah dželešanuhu poslao Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme kako svim ljudima, isto tako i svim džinima. Govorili smo prošli puta nešto o džinima i bitno je znati da se objava Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, da se Kur'an odnosi podjednako kako na ljude, tako i na džine. Allah dželešanuhu kaže, govoreći o džinima njihovim riječima: Ja qaumana ajibu da'i Allahi wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min adabin alim. O narode moj, o narode naš, odazovite se Allahovom dželešanuhu pozivu i povjerujte u njegovog poslanika. Allah će vam oprostiti grijehe vaše i zaštititi vas od žestoke patnje. U drugom ajetu Allah dželešanuhu kaže: "Vama arsalnake illa kaffatan lin-nasi bashiran wa nadira, walakin aktsara an-nasi la ya'lamun." Zaista smo mi tebe poslali svim ljudima da opominješ i radosne vijesti donosiš, ali većina ljudi to ne zna. Ovo su ajeti koji jasno upućuju na to da je Allah dželešanuhu poslao Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme i džinima i ljudima. U hadisu poslanika sallallahu alejhi ve selleme stoji: Fuddiltu ala al-anbiya'i bisitt, u'titu jawami'al kalim, wa nusirtu bir-ru'b, wa uhillat li al-ghanaim, wa ju'ilat li al-ardu tahuran wa masjida, wa ursiltu ila al-khalqi kaffa, wa khutima bi an-nabiyyun. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: Ja sam odlikovan nad ostalim poslanicima sa šest stvari. Data mi je posebna moć izražavanja, dakle posebna sposobnost govora. Zatim sam potpomognut strahom koga Allah dželešanuhu uliva u srca neprijatelja. Wa uhillat li al-ghanaim, i dozvoljen mi je plijen. Zatim mi je cijela zemaljska kugla učinjena džamijom, odnosno mešćidom za klanjanje i čistom. Poslat sam svim stvorenjima i sa mnom je završen proces poslanstva. Braćo i sestre, našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, koje krase ove osobine, koji se odlikuje spomenutim odlikama, dužni smo voljeti više nego sami sebe, više nego svoju rođenu djecu i svoje roditelje. To je isto tako veoma važno znati. Istinski iman vjernika se ogleda u tome da on svojom praksom, svojim životom potvrđuje da daje prednost Allahu dželešanuhu i njegovom poslaniku nad svemu u svome životu, nad samim sobom, svojom porodicom i svemu što mu je u životu drago. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Zaista vi nećete biti pravi vjernici sve dok vam ne budem preći od vaših roditelja i djece vaše i od svih ljudi. Poznat je slučaj Omera radijallahu anhu, koji je došao poslaniku sallallahu alejhi ve selleme nakon što je čuo taj hadis i rekao mu: Tako mi Allaha, Allahu poslaniće, zaista te ja više volim od svega na ovome svijetu izuzev samoga sebe. A onda poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže: Ne, Omere, sve dok ti ne budem draži od samoga tebe. Pa Omer, vrli Omer radijallahu anhu, na to reče: Tako mi Allaha, Allahu poslaniće, od ovog momenta si mi draži i od samoga mene. A tada poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže: Tek sada, o Omere, si dakle postigao pravi iman. Koliko mi istinski dajemo prednost poslaniku sallallahu alejhi ve selleme nad ostalim u našem životu, svako od nas najbolje zna. Koliko kada upisujemo svoje dijete, recimo, samo jedan primjer konkretan, u srednju školu, mislimo o tome hoće li dijete sačuvati svoj iman, hoće li dijete biti u situaciji da voli poslanika sallallahu alejhi ve selleme i praktikuje njegov sunnet, njegov pravac, njegovu uputu u toj školi, ili će ga ta škola odvesti od pravoga puta i od uzora poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Odnosno, koliko uopće razmišljamo da li će u određenoj školi manje biti izloženi iskušenjima ili više. Dakle, koliko dajemo prednost vjeri Allahu dželešanuhu i poslaniku nad ovodunjalučkim interesima, kao što je uobičajeno, upisujemo djecu u onu školu koju smatramo boljom, kvalitetnijom, posle koje će moći naći bolji posao i tako dalje i tako dalje. Dakle, na jednom običnom iskušenju padamo i dajemo prednost nečem drugom nad ovim stvarnim vrijednostima o kojima govorimo. Dakle, davati prednost Allahu dželešanuhu i poslaniku sallallahu alejhi ve selleme nad svemu.
Kada je u pitanju poslanik sallallahu alejhi ve selleme, njega je Allah dželle šanuhu podržao mu'džizama. Najveća mu'džiza poslanika sallallahu alejhi ve selleme svakako Kur'an kao vječiti izazov. Izazov svim ljudima do sudnjega dana da načini nešto slično, ali svakako oni to neće moći i taj izazov i danas stoji i pored napretka tehnike i ostaloga kompjuterizacije, ljudi nisu u stanju da napišu, da načine bilo šta slično Kur'anu, pa čak nijedan ajet, nijedan suret. Taj izazov stoji i dan danas svim nevjernicima svijeta, ali se nikada na taj izazov neće odazvati jer je to nemoguće, jer je Allah Đelešanuhu sačuvao Kur'an od izmjene i od toga da neko napiše nešto što može biti slično Kur'anu. Allah Đelešanuhu kaže: وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ أُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ. Upućuje Allah dželle šanuhu izazov svim ljudima, ljudima svih vremena, pa kaže: ako vi sumnjate u ono što smo mi objavili našem robu, onda vi donesite barem jednu suru sličnu njegovoj i pozovite na tom planu u pomoć koga god hoćete mimo Allaha Đelešanuhu ako istinu govorite. A ako to ne budete uradili, a sigurno nećete uraditi, onda se bojite vatre čije će gorivo biti ljudi i kamenje koja je pripremljena onima koji ne vjeruju. Dalje, braćo i sestre, vjerujemo da je Allah Đelešanuhu podario i osjetilne mu'džize koje su bile mnogobrojne poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, kao što je cijepanje mjeseca, dakle razdvajanje mjeseca, zatim nazivanje selama od strane kamenja poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, plač i jecanje panja s koga je vazio kad mu je minber napravljen, izviranje vode iz njegovih prstiju sallallahu alejhi ve sellem, zatim hrana koja je bila veoma mala, koja nije bila dovoljna ni jednom čovjeku, je Allahom dželešanuhu dozvolom nakon njegove dove bila dovoljna da se zasiti velika grupa ashaba, kao što se to dešavalo u više slučajeva. Zatim otrovana ovca pečena koja je progovorila da je otrovana, zatim oblak koji ga je stalno pratio i pravio mu hlad još prije njegovog poslanstva, zatim mlijeko koje je Allah Đelešanuhu dao u vimenu ovce koja je bila presušila, koja je bila bolesna i mršava, uopće mlijeka nije imala i tako dalje. Mnogi od slučajeva koji su poznati u knjigama koje govore o mu'džizama poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Braćo i sestre, mi jednostavno vjerujemo da je Allah Đelešanuhu poslanika sallallahu alejhi ve selleme podržao jasnim dokazima koji su nepobitni, dokazima u njegovom ponašanju, u njegovom moralu, u njegovom životu, koje su vidjeli svi oni koji se sa njim barem jednom sreli. Allah Đelešanuhu je poslaniku sallallahu alejhi ve selleme podario i lijep izgled, fizički izgled, dakle njegovo tijelo, njegov izgled je bio dovoljan kada ga neko sa strane pogleda da kaže da je to posebno odabran čovjek, odnosno kao što su mnogi kazali da je to poslanik iz prvog susreta sa njim. Allah Đelešanuhu je omogućio poslaniku sallallahu alejhi ve selleme da kompletan Kur'an u svoju praksu sprovede. Zato jeste Aisha radijallahu anha rekla kada su ju pitali o tome kakvo je ponašanje bilo poslanika sallallahu alejhi ve selleme, ona je rekla: kane hulukuhul Kur'an, njegovo ponašanje je bio Kur'an. Odnosno, u svakom njegovom gestu si mogao prepoznati kuranski ajet ili imperativ od imperativa Allaha Đelešanuhu. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme je posjedovao najpozitivnije osobine koje čovjek može posjedovati. Bio je darežljiv, mnogo dijelio je metak, bio je skroman u dunjalučkom pogledu, bio zadovoljan sa malim, nije štedio, bio je izuzetno rječit. Imao je posebnu moć izražavanja, moć da sa vrlo malo riječi kaže velike misli koje su bile izuzetno sadržajne. Bio je blag, praštao ljudima, nije se srdio, nije se ljutio, izuzev kada je u pitanju Allahu Đelešanu hak, kada su u pitanju Allahu Đelešanu propisi njegova vjera. Bio je izuzetno blag, ponizan prema braći vjernicima, obožavao Allaha Đelešanu i u ibadetu bio ustrajan, bio daleko bolji od ostalih i više ibadetiju nego drugi. I na kraju, svi znamo za slučaj kada je Herakle pitao Eba Sufjana
koji još nije bio primio islam, o poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, a ovaj odgovarao kako je Ebu Sufjan posvjedočio sve najbolje o poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, iako mu je tada bio neprijatelj. Naime, ovaj slučaj prenosi Buharija u svom sahihu, u svojoj zbirci hadisa, na sljedeći način. Herakle je upitao ko je od vas najbliži po rodu Muhammedu. Ebu Sufjan je odgovorio, ja sam najbliži po rodu njemu. A onda je Herakle rekao, primaknite ga meni, a onda dajte da ostali to slušaju, pa ću ga ja pitati, a on odgovarati, a ako nešto slaže, onda ga ispravite. Kaže Ebu Sufjan, prvo što me je upitao bilo je, kakvog je porijekla Muhammed među vama? Pa sam odgovorio, on je uglednog porijekla među nama. Je li iko među vama prije govorio ovo što on govori? Ne, rekao. Je li neko od njegovih djedova bio car? Ne. Da li ga slijede bogati ljudi ili siromasi? Siromasi. Da li se povećava njihov broj ili se smanjuje? Povećava, rekao. Desi li se da se iko od njih odmetne iz nezadovoljstva prema svojoj vjeri nakon što je prihvatio? Ne, rekao. Jeste li ga optuživali za laž prije nego što je rekao ovo što sada govori? Ne. Da li vara? Ne. A mi smo sada pod jednim ugovorom s njim i ne znamo šta će uraditi. Ebu Sufjan veli, nisam uspio ništa drugo ubaciti iz ove rečenice. Herakle reče, jeste li se borili protiv njega? Da, rekao. Kako je tekla vaša borba protiv njega? Rekao, borba između nas je bila neizmjenična. Nekad on nas potuče, a nekad mi njega. Šta vam naređuje? Rekao, naređuje nam da obožavamo samo Allaha i da mu ne pripisujemo druga, da ostavimo ono što govore naši roditelji, da obavljamo molitvu, da budemo iskreni, čedni i pažljivi prema svojoj rodbini. Tada on reče svom prevodiocu, reci mu, pitao sam te o njegovom porijeklu, pa si odgovorio da je on časnog porijekla među vama. Tako je sa svim poslanicima. Oni se biraju iz uglednih porodica. Pitao sam te da li je iko od vas prije njega govorio nešto slično, pa si odgovorio da nije. Da je iko prije njega tako nešto govorio, ja bih rekao da on zagovara nešto što je već bilo. Pitao sam te da li je neko od njegovih predaka bio kralj, pa si rekao da nije. Da je neko od njegovih predaka bio kralj, ja bih rekao da on traži carstvo svojih djedova. Pitao sam te da li ste ga optuživali za laž prije nego što je rekao ovo što sad govori, pa si rekao da niste. Ja sam odmah uvidio da on nije mogao biti iskren prema ljudima, a lagati na Allaha. Pitao sam te da li ga slijede bogati ljudi ili siromasi, pa si odgovorio da ga slijede siromasi, a siromasi su uvijek bili sljedbenici poslanika. Pitao sam te da li se njihov broj povećava ili smanjuje, pa si rekao da se povećava, a takav je iman sve dok se ne upotpuni. Pitao sam te da li se iko od njih odmetne od svoje vjere iz nezadovoljstva prema njoj nakon što ju je prihvatio, pa si rekao da to niko od njih ne čini, a to je znak imana čija toplina uđe u srca ljudi. Pitao sam te da li vara, pa si odgovorio da ne vara, a to je osobina svih poslanika, oni nikada ne varaju. Pitao sam te šta vam naređuje, pa si rekao da vam naređuje da obožavate samo Allaha i da mu ne pripisujete druga. Zabranjuje vam da obožavate kipove. Naređuje vam da obavljate molitvu, da budete iskreni i čedni. Ako je istina što si rekao, on će zasigurno zavladati i ovim mjestom na kome su sada moje noge. Ja sam znao da će se on pojaviti, ali nisam znao da će biti jedan od vas. Kada bih znao da ću stići do njega, sada bih krenuo na put da se sretnem s njim, a da sam kod njega, noge bih mu saprao. Ovo je svjedočba jednog velikana, tadašnjeg kralja, koji nije bio musliman. Svjedočba da je moral ponašanje poslanika sallallahu alejhi ve selleme upravo najveći dokaz njegovog poslanstva. Braćo i sestre, molim svevišnjeg Allaha dželle šanuhu da nam podari milosti da budemo od onih koji će izučavati životopis, praksu poslanika sallallahu alejhi ve selleme i uspjeti da je prenesu na svoju stvarnost, na našu realnost, na takav način izvrše svoju zadaću i upotpune svoj iman, davajući prednost u ljubavi Allahu dželle šanuhu i poslaniku sallallahu alejhi ve selleme nad našim sitnim ovodunjaluškim interesima. Amin. Wa sallallahu ala nabijina Muhammed. كلما أبصرت أراضي تحت أقدام الغزاة أرعدت في الثأر روحي واغتلى فيها نظى كلما
Studio Sebin Zenca vam nudi veliki izbor audio i video materijala, audio kompleti života ashaba iz života tabiina, prijevod značenja Kur'ana kao i video produkcije naučnog edukativnog programa te crtanih filmova za najmlađe. Zato nas posjetite na adresu Kanal 22 Zenica ili putem telefona 413-257. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kullama.